Platio 180,4 miliona konvertibilnih maraka, federacija je već potrošila 1,4 miliona. Novac je umjesto u razvoj privrede uplaćen za izmirenje nagomilanog duga prema budžetskim korisnicima. Naknade za dobitnik najveće ratni priznanja, jer tako ide porezati, da se su spaziti na lidnine i civilne i ove RVI i dali smo znači, nalogi i isplaćene stvari dobitnicima najveće ratni priznanja. Iz vlade tvrde da su dugove koji su nastali zbog kašnjenja druge tranše kredita morali isplatiti. Najavljuju isplate za ostalih februarskih plata uposlenicima u administraciji. 1,4 milijuna je ništa odnosno na plaće administracije. Plaće administracije idu nakon ovoga. U Državnom ministarstvu financija kažu da krediti MMF-a i Svjetske banke moraju održati makroekonomsku stabilnost zemlji. Poručuju da ovaj novac ne smije biti potrošen na socijalna davanja jer bi to izazvalo još dublju krizu. Sredstva koja su preostala do milijardu i 200, znate koliko je odobren ovaj stand-by aranžman, ni u kom slučaju ne idu u proračunsku potrošnju, nego je usmjeravamo u drugim smjerovima koji su ekonomski bitni za zemlju. Zbog razgovora o ispunjenju preuzetih obaveza, predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda u našu zemlju dolaze 6. aprila. Pregled novog stand-by aranžmana bit će završen u maju. Do tada se bosansko-hercegovačke vlasti moraju opredijeliti jesu li za održavanje aranžmana. Ukoliko ne želi izgubiti novac MMF-a i Svjetske banke, federalna vlada na narednoj sjednici mora donijeti uredbu koja je u skladu sa usvojenim zakonima i socijalne oblasti. Predstavnici Svjetske banke jasno upozoravaju da će bez tog dokumenta otkazati aranžman.